Islamski učenjaci su rekli da je Mubarek mjesec Ramazan, Ramazan Kur'ana. U njemu je objavljen Kur'an. Džibril alejhisselam bi dolazio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i sa njim bi izučavao Kur'an. Čak više u godini u kojoj je preselio Resul sallallahu alejhi ve selleme, Džibril je došao Resulu sallallahu alejhi ve sellem i više su iščitavali nego što je to bio običaj u prethodnim godinama. I zato ovaj mjesec bi trebao biti prilika za nas i isto tako za naše ponašanje naspram Kur'ana. Morali bi da učimo Kur'an, da sa njim klanjamo taraviju namaz, da sa njim klanjamo noćni namaz, da razmišljamo ono o čemu učimo, da značenja koja čitamo u Kur'anu, da ih primjenjujemo u naš svakodnevni život. Oni koji nisu savladali arapsko pismo i nisu mogućnosti da čitaju Kur'an, trebaju sebi uzeti u obavezu da ovom mubarak mjesecu Ramazanu nauče čitati Kur'an. I isto tako da poprave svoje čitanje Kur'ana kako bi privrijedili sebi obećanu poslaničku nagradu, a to je da za svaki harf stiče se 10 sevapa, a Allah tabaraka ve ta'ala uvećava i daje onoliko koliko on hoće i kome hoće od svojih robova. Moramo živjeti sa Kur'anom, moramo ga čitati i isto tako da izađemo iz mubarak mjeseca Ramazane, a da je naše stanje po pitanju Kur'ana bolje od stanja koje je bilo u prethodnom mjesecu Ramazana. Allah.